50-godišnji Milan Maksimović ubijen je juče na lokalnom putu za Donju Marićku kod Prijedora. Tijelo je pronašao jedan od mještana. Rađena je obdukcija ubijenoga, istraga i uviđaje se nastavljaju. Prema riječima mještana, Milan Maksimović je bio porodični čovjek koji se bavio preprodajom automobila. Informacija o tome koga je, zašto i kako ubio još nema. Milan Maksimović pronađen je na ovom mjestu. Kako saznajemo, ubijen je vatrenim oružjem sa dvije prostrijelne rane, u prsa i u glavu. Ubistvo se desilo u zabačenom dijelu zaseoka Špadići u Donjoj Marićkoj. Mještani kažu da su čuli pucanj, ali da nisu znali da se radi o ubistvu, sve dok se nije pojavila policija. Pa ja sam čula da je puklo iz oružja, ja sam se ćerka spremala da krenemo na rođendan u kumove, vam u susjedno selo. Oko koliko časova je to bilo kad ste čuli pucnjeve? Pa možda oko 4 sata. Za ovo mojih godina nije se to desilo u ovom kraju i zaseoku. Uviđaj je obavio dežurni tužilac okružnog tužilaštva sa pripadnicima Centra javne bezbjednosti Prijedor. Tužilac je naložio preduzimanje svih potrebnih istražnih radnji mjera na otkrivanju počinioca i rasvjetljavanju ovog krivičnog djela, a naložena je i obdukcija koja će biti obavljena u Zavodu za sudsku medicinu Republike Srpske. Uviđaj se nastavlja i danas.